Pozdrav iz Jagodine 14. decembarskog prepodneva. Jedan događaj, i to sportski, obeležio je minuli vikend u našem gradu, a to je prestižni kickboks turnir, peti po redu, pod nazivom Balkans Best Fighters. Organizator kickboks klub Niš u saradnji sa Kickboks Savezom Srbije. Reč je o turniru u amaterskom kickboksu u svim disciplinama i uzrasnim kategorijama. Nastupilo je oko 60 timova iz 7 zemalja, ukupno oko 370 takmičara. Najviše učesnika bilo je u kategoriji najmlađih takmičara, pionira, ali je veoma jaka konkurencija bila i u srednjim težinskim kategorijama u disciplinama low kick, K1 i kick light. Na kupu najboljih kickboksera Balkana najupečatljiviji utisak ostavili su takmičari iz Bugarske koji su nastupili sa A i B nacionalnom selekcijom, zatim iz Moldavije pa srpski kickbokseri. Učestvovali su i kickbokseri Palminih tigrova. Zlatnim odličijem okitio se Aleksandar Đorđević u kategoriji preko 94 kg, koji u disciplini kick light bio bolji od Mehmeda Hadžića iz Bosne i Hercegovine. Srebrnu medalju osvojio je Mihajlo Petrović koji je u finalu u disciplini low kick u kategoriji do 63 kg za jedan poen izgubio od Bugarina Viktora Dončeva. Inače, takmičenju je prethodila Skupština Kickboks Saveza Srbije na kojoj delegati nisu usvojili izveštaj o radu u minulom periodu i razrešen je dužnosti dosadašnji predsjednik Srđan Bugarčić. Eto toliko za ovo javljanje iz Jagodine. Za gledalce televizije Kopernikus, Dejan Milošević.